Objekat Konkordija, spomenik kulture od velikog značaja, središnja je zgrada Gradskog muzeja u Vršcu. Ova građevina, koja je naziv dobila po rimskoj boginji sklada, obnovljena je zahvaljujući projektu Dom dugovečnosti za kulturnu baštinu Banata. Projekat je realizovan od 2010. do 2012. godine kroz program prekogranične saradnje Rumunija-Srbija, a njegova ukupna vrednost bila je skoro 1 milion evra, pri čemu je EU finansirala 85% od ukupne sume. Opština Vršac, koja je bila i nosilac projekta, platila je preostalih 15%. Glavni partner sa rumunske strane bio je Nacionalni muzej Banata iz Temišvara. Projektom rekonstrukcije i adaptacije objekat je osavremenjen i prilagođen nameni, i to tako da su u najvećoj meri zadržane njegove prvobitne arhitektonske karakteristike. Unutrašnji raspored prostorija delimično je promenjen, kako bi u potpunosti odgovarao savremenim muzeološkim principima. Potkrovlje objekta, koje pre rekonstrukcije nije bilo u upotrebi, obnovljeno je i prilagođeno novim potrebama muzeja. On je izgrađen 1847. godine sa idejom da bude hotel i zvao se Konkordija. Otuda i naziv za ovu zgradu i dalje Konkordija. Međutim, tokom vremena hotel je preinačen u školu i tek negde 1892. godine, zahvaljujući pronalasku jedne rimske ostave velike u blizini Vršca, gradske vlasti su odlučile da ovde izdvoje par prostorija gde će to da se prikaže. Tu zapravo počinje istorija muzeja. Gradski muzej u Vršcu jedan je od 4 najstarija muzeja na prostoru bivše Jugoslavije. Danas poseduje najveću zbirku preistorijske arheologije u našoj zemlji, a zastupljene su i zbirke arheologije, etnologije, istorije, umetnosti i prirode. U fundusu se nalazi skoro 300.000 predmeta. Zahvaljujući pre svega Feliksu Milekeru, čoveku koji je bio učitelj, ali je imao ljubav prema, kako je on to zvao, starinama. On je proveo čitav svoj radni vek ovde i prikupio izuzetno veliku količinu različitih predmeta. I tako mi danas i dalje važimo za muzej koji ima najveću kolekciju praistorijske arheologije u Srbiji. U okviru projekta Dom dugovečnosti za kulturnu baštinu Banata, pored adaptacije zgrade Konkordija, sredstvima EU u periodu od 2010. do 2012. godine, finansirano je i osnivanje regionalnog centra za baštinu Banata, Konkordija. Ovde govorimo o centru za proučavanje Banata kao geografskog regiona, a kako u to vreme još uvek nisu internet veze bile tako dobre, nije bilo digitalizovano puno ni građe, ni stručnih časopisa, stalno smo bili u problemu da dođemo do podataka šta je to što naše kolege rade, i rodila se zapravo ta ideja da napravimo jedan centar gde će svi oni koji se bave proučavanjem Banata da se sastanu, da tu nekako prikupljamo sve informacije, da se dogovorimo o nekim zajedničkim projektima. Regionalni centar zamišljen je kao kišobran institucija, čiji je cilj da koordiniše razvoj zajedničke strategije istraživanja, očuvanja i prezentacije kulturne baštine geografskog regiona Banat. Centar ima međunarodni karakter, jer se u njegov rad uključuju stručnjaci koji se bave proučavanjem kulturnog nasleđa regiona Banata, bilo da je u pitanju njegov mađarski, rumunski ili srpski deo. To pritom ne podrazumeva samo saradnju između nas iz Srbije, Rumunije i Mađarske, već iz čitave Evrope i sveta, jer pogotovo kada govorimo o praistoriji Evrope, ovaj region je nezaobilazan. Prosto geografska lokacija je takva da sve migracije koje su se dešavale od najranijih perioda praistorije prolazile su kroz ovo područje Banata, pa smo upravo zbog toga mi vrlo interesantni svima onima koji se bave, kažem, pre svega praistorijom Evrope. Bavimo se i proučavanjem arheologije, etnologije, istorije i umetnosti, ali je ovaj centar formiran i da se bavi zaštitom i prirodne baštine, jer upravo u ovoj zoni
Vršačkih planina i tog dela Južnog Banata imamo specifičan rezervat prirode sa izuzetno brojnim ptičjim vrstama, tako da imamo i prirodnjačku zbirku i tu smo takođe vrlo interesantni za proučavanje. Projekat osnivanja Regionalnog centra za baštinu Banata Evropska unija je 2018. godine izdvojila kao jedan od 8 primera dobre prakse iz oblasti zaštite i očuvanja kulturne baštine, koji su od 2017. godine realizovani iz programa prekogranične saradnje.